אנחנו מנדט שלנו שחבל וכולי כונס לדובונו חפה אמן מוצ'יסה מקסימה לקטרות על אינשאללה אי פקסה קרה סמו הגיע כתה דרושיאנן על אינשאללה שם חבל נקרא סימא צ'אס את זה פה גובר כמרו שייכו בגיל הרים אינשאללה נסתה יסרו דלי פרססה סעקו ג'מאטו סוסי נגדן אנדרן ג'מיקה ויקה תרקאה סטרנה ויקה תרקאה סטרנה תקה סמול סרפה מטאו פוט פורנו תשינה הוא אימא הבא Govor se ovim tumen, že vi imate se gova si gut, vredno se gbuči, te posjecao vam njih šeji, kada li ih dugo po, kada ovo temo topi roznanje, to da ovo meni, subhanu Allah. Valajte, zajedno preporuči se rafim, že manca da ih, hajte Allah, hanči, amen, sakim gađa. A nas samo ta džin, te sam to ti bilo. Subhanu Allah, hajde inšala, a obed inšala, kada ste vi sarao, fali gova pe biti zlota isto. I odes, salamu Allah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إليه Me kohën që kemi në disponim, dhe i visat të përbëndoj, do të flasim, një pjesë do të flasë bosnjakisht e maqedonisht, një pjesë pun shqip një shabë lokale. Sot është ditë e begatshme, me shumë derse, me shumë këshilla, inshallah i mojmë i mend gjitha. Inshallah, se to është reqen në dreneska, se to është shto su naše i cenni Pođe govorili, ako nešto toga zapamtimo, bit će hejna. Jer znaš, nekada mi znamo da navarimo. Dosta vremena nije bilo dersova, sad odjednom za jedan dan nekoliko dersa, ali kako što su naši ciljni prethodnici govorili, i kako je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio, kajilu ilme bil kitabe, uzimajte znanje, sa time što te vi da pišete ono što da pišete da zapišete to ono što vam se kaže. I zato mislim da to treba da bude prva pouka. Da ono što se govorilo danas, da zastaneš, da uzmeš pola sat i vremena, da uzmeš olovku, papira i da zapišeš. Nešto od onoga što se govorilo u ovim predavanjima. Jer ako mi dolazimo ovdje svi i samo slušamo i ništa od toga ne postane dio našeg dnevnog programa ili nedeljnog programa ili mesečnog programa, onda nećemo mi puno napredovati. Zato molim Allah Dželešanu da u početku promenimo ovaj naš stav prema predavanjima. To nije samo za danas u seminaru, već i kad uzmeš CD ili pustiš u internet nešto da slušaš, možeš uzeti olovku i papija i da zapišeš ono što misliš da je najkorisnije za tebe. Zato vi znate da imam Ibn Kajim al-Džauzija rahimehullahu ta'ala ima knjigu koja se zove Al-Fawaid. Korisne stavove, tako da se prevodi u slovo na prevodu. Kako je ispala ta knjiga? Tako, jer uvijek kad je nešto čitao ili razmišljao, uzeo je papir, olovku i zapisao to. I postavlja knjiga što mi danas čitamo i ima velike koriste u tom. Također imamo Abdurrahman ibn Džauzi, radimo Allah-u tada, ima jednu knjigu koja se zove Sedru Fatu. I ta knjiga tako je postala. Znači, sve što je ideje što smo došli, uzeo je olovku, papira i zapišao. Sad mi nemamo potrebu ni za olovku ni za papira. Imamo svi, svako od nas ima smartphone. Ali taj smartphone, bilo to Samsung Galaxy 3,
или iPhone 4 и 5. Не треба само за слике да користимо. Што нажалост веќина од нас само за тоа користи. Ви знаете сваки да тоа су веќе рационали што говори, тоа су мали компјутерчиќи. Така сако од нас треба тоа да користи на најболи можен начин. И чим си дошел у Дерсу, у семинару, отвориш у нотес, значи нову страницу и почнеш да запиш оно што тебе е потребно. Ако вако ми не радимо, так не можеш. Затоа и Вилија од адепта пријашних Дерсова, кој стали наши улема, говорим у време Тавиина, и етва Тавиина, да кад су ишли ученици, джавци од них да уче, узели ви оловке и своје тетрадки да ви запишат оно што су учили од своих почета. Тако се узима знање. Али вако што ми радимо, како што у веќини случаја се дешава, долазу јуди, ето фала Богу, доста е било, 300-400 јуди су били, то е добар знак и затоа сам ја захвал на организатору, а и браќаме што су дошли, значи то докажуе да јуди имају потребу за знање. И дошли су, значи неколико километра су водали да би дошли ту. Али питање се поставља, шиме с чемо се ми вратите од овог семинара? Нажалост кажем да у веќини случаева дешава се са нама оно што се говори од наших стари јуди. Питаво га, где си био? Каже, био сам у джуми намаз у Филан Джамија, од едно познато хоче. И како е си боже, каже, уживали смо, прекрасна удба. И што е рекла ти? Каже, не знам. Епа како си ти уживал у тој год? Кад кажеш, не знам што е говорил. Али тога што ми не запишуемо тоа што треба се узети колко нотес, значи, ко забелиште. И оно, ту сфар ми помени. Мени е, кад сам ја прије говорио да е живот, дуниолочки живот, да е путовање човека, веројотно веќина од вас су сватили на што сам ја говорио, очи да продолжим онде кога сам стал. Ја сам говорио да во овом наше путовање треба нам обскрба. Требамо имати са нама резервни дио обскрбе. Како што нам ја говори Аллах Джелешану, во тазелгваду фе инна хейра зади такуа. Узимајте са собом обскрбу, најволја обскрба која можеш узети са собом у твој животни пут, то е таква лук. Зато, драга и ценна браќа, ви што сте овде у гурбето, мислим да ово наше путовање ка Аллаху Джелешану, а нико не зна од нас кад ќе му дочи Мелекул Моут, и кад ќе он преселит се од овог дуниалочкиот живот у онај ахиретски живот. Никој од нас тоа не знае. Затоа ми немамо време да кастиме. Ми одма треба почнете раditi. И не само са нама, са собом. Значи, свако од нас треба почне да ради со собом, а више него тога да ради со своите деца. Ви сви знаете боле од мене да ове држави во кои ви живите, они не баве се са вама, кои сте напунили 15, 20, 30, 40 и више година. Они знају да ви имате еден темперамент, имате една културу, имате една традицију, начин размишлења, да е тешко да се тоа промени. Али они знају да ви док будете овде и имали ви деце, а те ваше деце ви можете носити во ове школе, онда они чекају вас кој јагнетиње там. И почињу они да раде с нима, и сви ви знаете боле од мене, имате сваки дневни примера како они дају своји идеи и своји начин размишљања. Ако они, наша деца буду код ни од 7 ујутро до 4 после подне, сваки дан, значи по 8 сати код ни стои. Долази после 4, он уморан, ти уморен си, и ти био си на посло, онај ко ради. Значи ти немаш живца више да радиш с нима, нити он има живца да тебе слуша. Значи ми, овај джемат, што е много броен и што е радосна вјест за околину и за ове луѓе што се дошли,
bit će još radosnije kad bi mi ovakvu atmosferu uspjeli bi prenositi i kod naše djece i kod naše žene. Šta nažalost nije to tako. Primjer, da bi napravili mi sad neki susret naših djeca. Jer bi mi znali da napravimo nešto interesantno za njih. Ne bi znali. Jer bi nam došli oni. Malo od njih bi došlo. Jer onda vikao se na drugi način razmišljanja i drugi način djelovanja. Zato vam, draga cijena vrać, kažem, u ovom našem putovanju prema Allahu Đelešanu mi moramo imati uvid 4 bitne stanice. Ako hoćemo, to su, može biti 5 i 6, ali to su 4 osnove. I to moramo imati uvijek u predvidu. Prva stanica i najbitnija stanica je stanica uzimanja znanja. Svako od nas ne može biti pravi vjernik, istinski vjernik, bogobojazan čovjek, dobar čovjek, koristan vjernik, ako on ne zna svoju vjeru. Ako prije 10, 15, 20 godine imali smo nekih razloga radi čega nismo znali vjeru, pa nije bilo hođe, nije bilo knjige, nije bilo načina komuniciranja sa hođama, nije bilo interneta, nije bilo CD-a, nije bilo kasete, ne znam šta. Sada sve ovo je u našim rukama. Hođe, hvala Bogu, hvala Allahu, hođe rešavno, dosta ih je. Nije dosta koliko što vam trebaju, ali ipak ih ima. Knjige, mislim da nije ostala knjiga iz arapskog što nije prevedena na bošnjačkom, naročito pa i na drugim jezicima, što se govori u Balkanu. Posjete hođe, također već sada je lakše. Mi koji nosimo te pasoše što se sad bez vize odaju, bilo to srpski pasoš, bilo to albanski, bilo makedonski, bilo bosanski, može čovjek doći u posjetu bez vize. Znači ima mnogo lakše se. Pitanje se postavlja koliko mi učimo našu vjeru. Vidi, ovo što mi smo danas uradili, to je tergib se zove. To je posticanje čovjeka da bude bolji vjernik. Ali to ne pravite znanje. Morate ovo shvatiti. Svi mi koji smo bili ovdje, mi nismo postali znanje, da sad kad izlazim seminar da znamo više od prije toga. Jer većina tovi stvari što smo mi govorili ovdje, mi smo i drugi put slušali. Ali zaboravili smo ih zbog naših dunjalučkih poslova što ih imamo. A znanje znači da znaš kako činiti ibadet tvome gospodaru, tvome Allahu, tvome stvoritelju. Kako je, koji su pravila abdesta, koji su pravila namaza, koji su pravila posta, pravila hađiluka, kad budeš išao na hađu, pravila nikaha, o dužnosti tvoji prema ženi, dužnost ženine prema tebe, koji su to načini da odgojiš tvoja djeca, to. I to ne može u jedan seminar i 10 seminara da držimo. Moramo mi insistirati da napravimo sebi plan program u koji ću ja učiti prvim, i to je veliko pitanje koje, nažalost, kad bi sad svako od nas pitao javno ovih prisutnih ovdje, mislim da bi izašli sa nedobrim rezultatom. A to je pitanje, znamo li mi svi čitati Kur'an na arapskom? To je osnovna stvar. Nažalost, ja vidim dosta naših braća koji su 5, 10, 15 godina u islamu, i pitaš njega, znaš li čitati Kur'an ti na arapskom? Kaže, Boga mi ne zna. I nije mu toliko mučno to, toliko teško što on ne zna čitati Kur'an na arapskom. Pitam te, dragi brate, cijenjeni brate, Allah ti, kako si uspio ti učiti jezik ove države i ovih država, za kratko vrema nisi još naučio Kur'an da čitaš na način na koji Allah objavio svoju knjigu, pa to nije li slomota? Ja zato sam rekao nekim našim braćama kod nas u Makedoniju, u neke gradove, dok vi ne počnete učiti Kur'an, ja neću doći da vam držim desovat. Šta ti treba znanje više od toga što ti znaš da trebaš čitati Kur'an na arapskom, a ne čitaš, a ne učiš se. Šta ti ja govorim još? Još ti tražiš argumenta protiv tebe
u dan kad izađemo pred Allaha dželešanu. Ostani s tim mukama i s tim grehovima bolje nego ti još da dodaješ sebi grehove. Zato, znači ima puno stvari koje mi trebamo znati i to je osnova vjera. Zato vi svi znate ili većina od njih znaju da je Allah subhanahu wa ta'ala kada je govorio, nije rekao obožavajte Allah tim dima nad njim, već je rekao fa'alam ennahu la ilaha illallah thumma astaghfir li dhanbik, znaj da nema drugog šta treba da se obožava osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Šta zaslužuje istinski ibadet osim Allaha. Treba znati. Zato imam Buhari, rahimullahu ta'ala, u svom sahihu napisao poglavlje što govori el ilmu qablel qawli wal amal, da je znanje prije riječi i djela. Znanje prije riječi i djela. Mi, ako hoćemo da govorimo o vjeri, o Allahovoj vjeri, mi moramo znati. Ne smijemo govoriti o Allahovoj vjeri bez znanja, jer to je od najvećih grehova. Kad je Allah Dželešanu govori sura An'am o grehovima, počinje od fevahiš i posljednji grešne spomnje u an takulu ala Allahi bi gajri ilma. I da govorite o Allahu bez znanja. Zato mi moramo pitati one ko znaju da bi učili. Fes'alu ahla dhikri kuntum la ta'lamun. Pitajte oni ko znaju, oni koji znaju, kad vi ne znate. I njihova je dužnost da vam odgovore sa argumentima. Jer naša vjera s time se razlikuje od drugih vjera, je vjera razuma i vjera argumenta. I radi toga, uvijek u islamskom umetu ulema su bili u visok položaj i visoke stepene. Za razliku od obične raje, običnog džemata. Kako što nam govori Allah džemata, jarfa Allahu alladhina amanu wa alladhina utul ilma darajat. Jer uzdigne Allah džemata vjernike i oni koji imaju znanje u velike stepene. I ne može drugi način. Zato vam kaže svak od vas, u svoj grad gdje živi, mora da odabere džamiju u kojoj džamiju ima dersova. Ne samo hudba džumaska. U džumaskoj hudbi, po pravilu, trebao bi hođa govoriti o probleme nedelje u toj mahali, u tom gradiću, u tom gradu, u tom džematu. Ali treba ti džamija u kojoj će imati još jedan des u kojoj ćeš ti biti prisutan ili da učiš svoju veru. Osnovne stvari za koje ti imaš potrebu. I to odmah napravi tebe boljem, jačem, silnijem u vjeri. I ono što ćeš ti uraditi, što misliš da je to u ibadet, bit će ispravno. Vi znate svi da su dva osnovna uslova da bi se jedno naše djelo bilo prihvatljivo kod Allaha Dželešanu. Prvo je iskrenost, ihlas. Drugo je, koji je drugi uslov? Mutaba. Nije ti prvi, to je ihlas i nije. Druga je mutaba, biti u skladu s šerijatom. E kako ćeš ti znati jer je u skladu s šerijatom ili nije? Bez znanja ne možeš. Onda moraš znati. Jer ti možeš uraditi velika djela, misleći da su dobra. Ali poslije nekoliko vrijeme već shvataš da to nemalo nikakve osnove u islamu, u Kur'anu i sunnetu. Jer to kažem, prva stanica, najbitnija stanica u našem putovanju prema Allahu džezom je stanica znanja. Tu mora svako od nas, mora tu da se zaustavi. Primoreni smo mi da tu zastanemo i uzmemo od znanja onoliko koliko nam treba. Ako krenemo bez da stanemo u ovoj stanici, bez znanja, mi možemo putovati. Ali možemo putovati u pogrešnom pravcu. Možeš biti u putu, taj put. Budeš musliman, hvala Bogu. Si već u autovan. Ali umjesto da ideš naprijed, ti ideš pozadi. Jer nemaš znanje koje tebi kaže koji je istinski pravac. Zato, htjeli ne htjeli, kako govori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, talibul ilmi faridun ala kulli muslim.
Znači, uzimati znanje je dužnost svakog vjernika. Musliman i muslimanka su isti. I to je bilo praksa ashaba Muhammeda sallallahu. To je bila praksa i tabinina, jedno tabinina. Zato je Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kad je sedio u svojoj džami u Medinu i čekao je ljude da dolazu da uzimaju znanje od njega, šta bi govorio? Merhaban bi talibul ilm. Dobro nam došao onaj ko dolazi da traži znanje. I govorio je, men eta mezđdi hada, lem jeti illa li ilmi je ta'allamahu, fahuva fi mezđdi l-muđahidi fi sabilillah. Ko dolazi u moju džami, ne dolazi za nikakav drugi razlog, osim da uzima znanje. On, taj čovjek, je u deređi čovjeka što čini džihad u Allahom. To nije mala stvar. Jer što govori imam Ahmed, rahim Allah, tada kaže, ako muđahid brani umet Islama izvani, alim ga brani iz unutra. Brani mu i vatan i din. Ako muđahid brani vatan umetskog Islama, alim mu brani i vatan i din. Zato je bolji i jači i bitnije imati u nas ljudi koji znaju Allahovu vjeru. I bez toga mi možemo puno pogrešiti u svome i u našem životu. Druga stvar, druga stanica, kad već zastanemo ovdje i uzimamo potrebno gorivo i krenemo na putu, dolazi nam druga stanica. I to nije daleka stanica. I moramo i tu se zaustaviti. Ta stanica je stanica dobrih djela. Jer u Islamu, za razliku od drugih ideologija i vjere, nema razlike između znanja i djelovanja. Jer mi učimo da bi radili. Da bi imali djela. Naš brat Beni je malo prije kad je govorio imanu, govorio da mora se to dokazivati sa djelama naših organa. Jer svako od nas može govoriti da sam ja najbolji vjernik. Da sam ja najbolji čovjek. Čime mi ćemo da dokazujemo da on je najbolji ili nije najbolji? Sa riječima ili sa djelama? Mi sad u ovom mjesecu može da stane neko od nas da kaže ja sam najbolji fudbaler. Ja znam da je fudbal bolji od svih ovih što su ovdje. Slobodno to može kazati. Ne može to neko, niko ne mu to da zabrani. Ali, ne moramo da vjerujemo njemu dokle, dok sutra ujutro pri mene napravim jednu igru pa da vidimo. Jer on istinski zna igrati ili samo ima riječi. I kad izlazi u teren i kad vidiš da on ne zna loptu da hvata, onda nećeš pa ostaviti se lažo. I tako, nažalost, ima dosta naših muslimana, što kažu da sam ja musliman, vjernik, i kad ispadne sutra ujutro, nema njega u džamiji. Cijelu noć govori o islamu, o takvaluku, o dinu, o davetu, i kad sutra ujutru nemaš ga u džamiji. Šta ćeš da kažeš za njega? Izvini, ali za ljudi što imaju puno riječi, znanja puno takvih. Mi tražimo ljudi koji ono što govore i rade. Jer zato u Koranu vi, verovatno ste čuli, u puno ajeta, kad se govori o imanu, odmah govori se o amelu salih. Alladina amenu wa amelu saliha. Oni koji su vjerovali Allahu dželešanu i činili dobra djela. Zbog čega? Jer taj iman osnovan u znanju mora imati svojih produkta. Semerat. Ne može i da imaš ti jedno drvo u koji nema plodove. Svako drvo ima korenja, ima, znači, i granke, i u grankama ima plodove. Tako da, taj iman koji je zasnovan u znanju i pojačava se u tvojem srcu, mora imati plodova. Ti plodovi su ta dobra djela. Ako ih nema, znači ima neki problema, ili koreni su, nema tih korena, nisu dvaboko stavljeni u zemlji, ili neko ih je skratio, ili ima neki problema. Jer svako
drvo i mora imati plodova. Govorimo o drvima što imaju plodova. Jer radi toga mi moramo trajnirati sebe. Svako od nas mora imati u vidu da kad sam znao, kad sam shvatio da je Allah jedan, da trebam obožavati Allaha dželle šanu iskrenim teuhidom. To treba i da se vidi u našim djelovima, u našim razmišljanjima. Ne može imati istinski iman jedan čovjek, a da u svojoj kući još ima tih plavih oka. Da se brane od zlih pogleda. Ne može da se ti još nisi shvatio tu akidu. Još imaš ti problema. Nije to teorija, to je život. Ne možeš ti reći da si shvatio da ti je dužnost 5 vakata namaza, a da se ne klanjaš 5 vakata namaza. I da kažeš, kako se dešava puno putova, dolazi nam džemat, pide ođe, pa na posao sam, ne mogu klanjati, šta ću ja sada? Moraš klanjati. Nema drugi odgovor. Pa u radu sam. Pa šta ako radiš? Možeš li kad budeš u posao, imaš li pravo tražiti pauzu za cigaru? Pa kaže, to mi radim uvijek. Imaš li ti pravo tražiti pauzu da ideš u WC? Pa bude i toga. Imaš li ti pauzu da jedeš ručak, da ručaš? Pa bude i toga. Imaš vremena i za cigaru, i za jelo, i za ekran akumulašta govore, ali da ideš u WC. I kad bude problem namaza, onda tu nemaš vremena za to. Oči samo da tebi, da ti kažem da ti nisi iskren u tome, da nisi traži iskreno izlaz za sebe, za tvoj namaz. A s time hoću da kažem da ti još nisi shvatio da islam jedina, jedin, ne samo riječi, već i djela. I mi, Jomur Kijama, neće da nam se računaju samo naše riječi. I to će se izračunati, je riječ. Ali osnova našeg računa bit će djela. Men, wa men ja'amel mitkala dharratin khayran jara, wa men ja'amel mitkala dharratin sharran jara. Ko bude uradio i ko trunak atomski dobro djelo, vidjet će to u Jomur Kijama. I ko je uradio trunak atomski zlo djelo, i to će biti. Znači, ko je uradio, naša djela će da se vrednuju tu. Biće naša djela u toj kantar u Jomur Kijama. Govori da islam po islamskom vjerovanju i riječi su djela. Ali ne samo riječi, već i dosta drugih djela. Zato moramo paziti naša djela. A vidite, kod dobrih i loših djela, subhanallah, ima veliku Allahov hikmet. Ima i izlazi u vidjelinu velika Allahova milost. Kad čovjek zanijeti uraditi dobro djelo, samo zanijeti, i ne uspije da uradi to dobro djelo, šta je uzno toga? To je jednako sa čime? Zanijetiš nije dobrog djela, ne učiniš ga. Ravno sa jedan sevak. Men hemme bin hasanetin, wa lam ja'mela, felu ajlu wahid. Felu hasanu wahida. Ko zanijeti dobro djelo i ne učini to, on ima jedan sevak. Onda, kad zanijetiš dobro djelo i uradiš to, to je ravno sa nijet plus dobro djelo, ravno 10, samo 10, samo 70, 700 i pa do kraja. Vidite kolika je gore velika Allahova milost. Nijet plus jedno dobro djelo, ravno bez kajseva. Hajde da vidimo sad zlo djelo. Da vidimo koliko smo mi oholi ljudi, subhanallah. Mi, vjernici, da govorim ja u džahirima, on nama govori. Koliko smo mi oholi, subhanallah, koliko smo nepažljivi. Loš nijet, men hembe bi se ijeti, ko zanijeti da čini loše djelo.
i ne uradi to. Znači, jedno lošo djelo plus, izvini, jedan loš nijet plus nula djelo, ravno svime. Jedno dobro djelo. Nula, nula. Jedno dobro djelo. Jedno loše djelo. Po matematiki je nula, a u islamu je jedno dobro djelo. Jedan seva. To je Allah milost. Men hemme bi se jedin velem jamela fele vlase to pojde. Ko zadnje da učini lošo djelo i ne učini to. Ne zbog toga što nije mogao. Ovo moramo shvatiti. Nego od bogobojaznosti stavio. Sa iskrenim nijetom ostavio. Ostavio od Allaha. To je ravno se jedna seva. A ko zanijeti lošo djelo i učini to, to je ravno sa jedan grije. E sad uzmete ovo, da bi imali vi sad tu tablu, da bi zapišali ovo, da bi shvatili veliku Allahovu milost. Znači, nijet jedan plus nula dobro djelo ravno je sa jedan seba. Jedan nijet plus jedno dobro djelo ravno je 10, 70, 700, bez kraja. To su dobra djela, sevapa. Idemo kod loših djela. Loš nijet plus nula loše djelo, ravno 1 sevapa. Jedan loš nijet plus jedno loše djelo, ravno 1 nijet. Čitam pred nekoliko dana jedan naš hođa, napisao je u Facebooku kod njega, kaže Allah, kaže, nagraduje jedno dobro djelo sa 10 i više. A kaže, grije, kaznuje sa 1 po 1. Kaže, pazi se, nemoj dozvoliti da jedinice pobjedu 10. Može li to se desiti na ulozi? Nije li to sramota? Veća sramota toga. Jedinice da pobjedu desetke. Nigdje to nema, osim kod nas slabih vjernika. Koja je ta matematika? Kako mi to dozvoljavamo sebi? Kako mi to dozvoljavamo sebi? Jedinice da pobjedu desetke. Allah, Allah, Allah. Ali opet mi imamo, ubeđeni smo da Allahova milost je velika. Imamo dobrog mišljenja za Allaha dželešanu i mislimo da čim se mi trudimo se, radimo, eto, došli smo od svako ostavio svoje policu, svoje djece i došao je u međi sejra. Ja mislim da ovo što nam je Allah pomagao da budemo mi večeras ovdje, da je to neki znak, da je to neki znak da kod nas ima naših dobrih djela prihvateni kod Allaha dželešanu, kabuleni kod Allaha dželešanu. Jer ta djela su bili razlog da nas su postrikali da produžimo u ovaj put u dobro djelo. Jer muslimani što su u ovoj okolini ste samo vi. Možda vi ste 2%, 5%, možda i manja toga. Gdje su oni drugi? I oni danas ne rade, i oni su slobodni. Oni umjesto u džami da dolaze, oni su u kafanama su otišli. E sad, zbog čega on ide u kafanu i dolaziš u džamiju? Radi toga što te Allah donio tebi u džamiju. Zbog čega te Allah donio tebi u džamiju? Zbog jednog dobrog djela što si ti uradio i Allah tebi je to okabulio. I to je postoje razlog da ti budeš ovdje. To je značaj toga što kaže imam Ibn Kajim al-Džauzija radijallahu ta'ala, jazaa'u al-hasanati al-hasanatu ba'daha. Znači, nagrada dobrog djela je učiniti jedno dobro djelo posle toga. Wa jazaa'u sayyi'ati as-sayyi'atu ba'daha. I kazna jednog lošeg djela je produžiti sa drugim lošim djelom. I tako se to dešava. Stanite malo i razmišljajte o vašim prijateljima, kako su oni išli u zabludu. Tako, počeli su po jedan mal grijeh, pa onda je odnio njih u drugi grijeh, pa onda u treći grijeh, pa onda su
zabjegli puno, daleko i teško njima da se vrati. I da je, kao što sam govorio prije akšam, i da je Allahova vrata otvorena. I šanse koje nam daje Allah su pune. Vi znate, ranije sad takvih problema više nema, ali kad ste došli u početku u azilu, koliko je bilo teško. Zatvajati jednu vratu, ti opet nađeš drugog advokata, opet daješ dokumente da uzmeš azila. I kad ti govori neko, šta se ti sad trudiš, džaba ti, daj su negativ. Ne, mi kažem, probat ću po još jedan put. Daju ti drugi negativ u Belgiji, ideš u Njemačkoj. Daju ti negativ u Njemačkoj, ideš u Švedskoj. I tako, vi znate bolje od mene ovi mabe. Znači ti ne gubiš nadu. Ne gubiš nadu. I hoćeš maksimalno da koristi svaku šansu. I na kraju kad dobiješ pozitiv, kaže, vredilo se. Vredilo se, eto, najzad uspio. Šta si uspio? Šta si uspio? Dunjavučka stvar. Nije ti bio problem iman ili din za dunjavuk. Hvala Allahu što nam je dao i tada uvijek. Allah blago da su i to. Ali, koliko se mučimo mi, koliko se trudimo mi da Allahu rahmet i milost dobijamo. Koliko si kucao u Allahu vrata. Koliko si kucao u Allahu vrata. Koliko si se potrudio da uzmeš garanciju od Allaha da si, da je njegova milost na tebe, da ti je oprošćeno ono što je prošlo, da ti je to ukabuljeno od njega, da su ti otvorena nova vrata u tvome životu. To, jesi nekad razmišljao o tome? Jesi to napravio tu komparaciju? To su stvari koje mi moramo imati uvidu u našem dijelu o kome govorimo dobra djela. I zato vidite, braće. Svako mi znamo da danas smo zajedno, sutra možda neko od nas ne bude sada. Ne zna se. Ali nažalost, i da znamo ovu stvar, ovu istinu, da svako od nas može, znači, smrt mu je do njegovog vrata. Kad se govori o dobrim djelima, a svi mi znamo da ne možemo se spasiti u ahiretski dan osim sa dobrim djelima, postavlja se pitanje koliko se mi trudimo da napunimo tu našu torbu sa dobrim djelom. Jesmo mi takvi muslimani kao što su bili naši prijašnji muslimani, kad bi im se reklo sutra će biti kijamet, da on da kaže, Boga mi nek bude, jer nemam šta dodati od dobrih djela. Jer sve što je pogledan, je to non stop uradi. Da se nekom od nas kaže da sutra ti je finiš, kraj. Hiljadu bi djela dobrih dosjetili se. E, i ovo nisam uradio, ovo još nisam uradio, pa ovo. Pitam vas, koliko od vas su hađi ovdje? U ovoj mežnici. Me krene ruku, koji je hađi? Imao 15. Znači, vidiš koliko su. Šta vi drugi nemate ustove za hađ? Pa, kako je to moguće da bi bili kod nas u naše Dercove tamo ispali bi većina da su bili na hađu? A kod nas ekonomska situacija je loša nego kod vas? A oni šalje parate i idu u nazvu. Lijepo je to kazano. Ali nije u tome sva. Sva u tome što mi uvijek kažemo iduće godine. Jer imam još kredita. Imam još kredita, nisam platio pa sad. Bojim se Allaha, kako je to pomešana stvar. Bojim se Allaha jer imam kredit. Znam već da to je haram, e sad kako da uradim, da idem na Ađiluku, a tu nisam se otarasio harama. To je jedan od opravdanja koji nam dolazi u glavi, da bi mi zakasnili dobro djelo. A drugi možda to nemaju, ali misli da oženi sina, čerku, misli da kupi kuću tamo kod nas i da izgradi, ili da kupi dućan pa da kaže, eto nek dolazi neka kirija pa bude malo budžeta. Pa treći, znači ima dosta
svakakvi ideja dolazi nam na glavu, osim ideje glavne i najbitnije da ide nađu. Čim imam 1000 evra i otvoren je put, imam zdravlja, dužnost mi je ići na hač. Nema tu više filozofije. To je jasna slika. Hač je dužnost čovjeku što ima 2000 evra, sa sobom koliko je sad ovdje kod vas, sad mislim 3500 i gore. I da imaš, da im ostaviš djecama za mjesec dana koliko im trebaju pare, da je put otvoren, već je otvoren, možeš uzeti vizu i da imaš zdravlje. Ko je napunio te uslove, dužnost mi ići na hač, ne treba tu filozofije. Ali pitanje u tome što zato sam htio da napravim tu sporedu od ogromnog muslimana, od prijašnjih naših vrijednih generacija, se reposali, koji kad bi mi rekli njemu, sutra će smrt tvoj dosjetiti, on bi rekao, nema što da vodim dobi grad, sve što je moguće, ja sam uradio. I nama kad bi rekli, sutra će finiš koji biti, 10 euro, 100 možda djela što nisi ti uradio, možda ima neki od nas što nisu ni babu, ni mamu poselamili. A da ne govorimo o drugim djelima. Zaboravim da imam babu i mamu da su oni živi. Zato kažem, sutra ujutro, ako žive sa tobom, idi poljubi ga u čelo i reci selam aleikum babo i mamo. Došao sam da vas poselamim i da se brinem o vama, imati neku potrebu. Ako ne živi sa tobom, da mu se javiš telefonom. Da ga poselamiš i da kažeš, ljubim ti čelo, treba li ništa. To je musliman. Kako smiješ ti zavoliti tvoju babu i tvoju mamu, kad si ti bio nemućan, kad niko nije mogao tebe pomoći osim Allaha Dželešanu, onda su došli, ta tvoja majka cijelu noć nije saspala, kad si ti imao grijeha. A oni budu bolesni, 10 puta i ti ne sjetiš se da im daš selam i da ih pitaš, a da ne govorimo da im nosiš neku hediju, pa da se oni obraduju sa tom hedijom što ti ima odnijeli. I vaki dobri djela koliko hoćeš mi smo zaostavili i nismo ih uradili, kad bi nam rekao neko da sutra finiš, sve se ta slika povrati, ali kasno, nećeš ti moći s tom djela da radiš za 10 buduća sata. Zato svako od nas mora da punite svoju torbu sa dobrim djelima. Jer u jomu kijame samo to će se vrednovati, samo to će imati, znači, vrednost i težinu. Kako nam govori Allah Dželešanu, jevme la yenfa malun vela benun illa men ata Allaha biqalbin selim, u taj dan neće ti koristiti niti bogatstvo, niti porodica, osim onoga koji dolazi sa čistom srcem i to je razumljivo i dobri djelo. Ne može se čisto srce bez dobrih djela. I dobri djela. I ta je ta druga stanica o kojoj mi govorimo. Da moraš stati tu i napojiti se sa dobrim djelom. Da klanjaš 5 vakat namaz, da postiš Ramazan, da daš zekat, da ideš u hadžilu po onoj koji ima bogatstvo. To su ta 5 osnova islama šadeto, za koji ta djela pejgamber sallallahu alejhi ve sellem zagarantirao je čovjeku, vjerniku, džennet. Što znate, došao je čovjek od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i pita ga, Allaha te volim, da mi kažeš, jesi ti njegov poslanik istinski? Kaže, jesu. Allah mi je svjedok da sam ja Allahov poslanik. Kaže, Allah te voli, da mi odgovoriš, jer tebi je došla dužnost 5 vakat namaz da klanjaš i 5 dužnost muslimanima, tako je, to je dužnost svakog muslimana da klanja 5 vakat namaz. Allah te voli da mi kažeš, koji su to dužnosti drugi? Kaže, pa da postiš Ramazan, da daš zekat i da ideš u hađilu po onaj koji ima mogućnosti. Kaže, samo to je dužnost, kaže, to su osnovne dužnosti, osim ako zaželiš da činiš nešto na filu, te tavu. Vidiš šta je rekao sa tobom? Kaže, ja Rasulallah,
uradit ću sve što mi je dužnost. Ništa, neću dodati toga. Znači, nešto nije na filu uradit. Samo farzu učiš. Da je besu, znači da je obećanje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i otišao. Kad je on skrenuo leđa Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao svojim ashabima što su bili prisutni tu, sada neđaha aflaha in sadaka. Biće dženetlija ako ovo što govori je govori istinski, istinski. Ako se pridrži tog obećanja. Nije teško biti musliman. Ja u nekoliko mjesta sam napravio jednu sporedbu između ahiretskih dobrih djela i dunjalučkih djela. Svi već mi znamo da bi imao normalan život u dunjalučkom životu, u dan moraš da radiš 8 sati. To je najmanje. Neko može uraditi u dva smjene, u dvije smjene. Pa da bude radio 16 sata. Ali 8 ti je minimum. Znači, niko ne može da zamisli život bez 8 sata rada dnevno. 5 dana nedeljno. Znači, 11 mjeseci godišnje. Samo jedan mjesec imaš pravo na odmor. I 37 ili 40 godina trebaš da radiš, da bi izašao na penziju. Još jedno, 8 sati dnevno, 5 dana nedeljno, 25 dana mjesečno, 11 mjeseci godišnje, 37 ili 40 godina u životu da bi izašao na penziju. I koliko ćeš uzeti u penziju? Ako je ova vaša penzija ovdje u zapadu, u gurbetu, 1000 evra, 700 evra, 800 evra, 1000 evra. Kod nas za 100 evra. Kod nas za 100 evra se to radi. Znači, 8 sata, 5 dana, 25 dana, 11 mjeseci, 40 godine, da bi uzeo 700 evra penziju. I da bi rekao nekome, šta ćeš se ti mučiti za ta 700 evra? Kaže, joj, nemoj to govoriti. Ne znam se, radim ja penziju da uzmem. Ovako, većina staraca tako govore. Dobro sad, koji su ti dužnosti za ahiret? Hajde sad zajedno da izračunam. Sat dnevno. 5 vakata namaz, po 10 minuta, su 50 minuta. Sat dnevno. Nedeljno koliko? 5 dana? Sat. Sat nedeljno. Džuma. Ne smiješ odjeti. Džuma samo ti. Sat vrijeme. Hajde već jedan dan. Cijeli dan neku dobiti. Jedan dan. Nedjelu. Mjesečno nema niti neka dužnost. Imaš godišnje, rekli smo mi tu, 11 mjeseca rad, mjesec imaš odmor. Ovdje je suprotno. 11 mjeseca jedeš, mjesec imaš post. 11 mjeseca jedeš, mjesec dana imaš post. I vidim sada, kad si radio u dunjalučkom životu, koliko si takse platio? Znači, najmanje sve što ti se uzima od svoje pare sa taksama, bilo to taksa dodatne vrijednosti, bilo to taksa na zaradu, bilo to ne znam kakve takse, najmanje od 35 do 55-6% uzimaj se iz tvojih para. Znači, ti si spreman da radiš 8 dana dnevno, 5 dana nedeljno, 25 dana mjesečno, 11 mjeseci godišnjo i 37-40 godina i da daš 50% od tvoje zarade državi da bi nakraj uzeo sve od tebe. A zahiret sat dnevno, sat nedeljno, mjesec godišnje i jednom u životu hađilo. Jedan mjesec u životu. Nije to ni mjesec, to su 5 dana. Hađilo možeš za 5 dana da završiš. Pa ajde da kažemo mjesec u godišnju, u životu. I koliko taksi će da platiš? Koliko taksi će da platiš? 2,5%. 2,5%. Zekat, 2,5%.